Gospodine Kecmanoviću, imate reč. Hvala. Gas kao oružje hibridnog rata korišćen je na ovim prostorima još tokom građanskog rata 92. i 95. u BiH. Prvih poratnih godina centrala SDA je na preskonferenciji u Sarajevu dovodila opštinska rukovodstva iz unutrašnjosti. Kada se mikrofona dokopao Abdo negdje iz Podrinja, hvalio se direktnom ratnom vezom s Alijom Izetbegovićem. Alija bi meni javio, Abdo zavrni gas, ja zavrnem. Javi odvrni, ja odvrnem. Operacija Abdo Alija služila je da Izetbegović pokaže strancima da Sarajlije nemaju na čemu da kuvaju i da se griju zato što ne daju četnici. Adi su organizatori odmah hoteli mikrofon, a sutradan se samo u jednim sarajevskim novinama u Slobodnoj Bosni pojavio naslov: evo zašto smo se smrzavali u ratnom Sarajevu. No, krajem prošlog vijeka sve je bilo jednostavnije. Svijet je bio unipolaran i svi su bili protiv Srba. Sada se već multipolarni svijet više nije budućnost koja je počela, nego stvarnost koja nije još do kraja oblikovana. Strategija 21. vijek bit će američki, poražena i ustupila je mjesto prilagođavanju pada američke moći. Nakon poraza u Siriji i povlačenja iz Afganistana, to više nije ekspanzija, nego markiranje i betoniranje svoga pola unutar globalne multipolarnosti. Napravili su vojni savez sa Australijom, Japanom, Britanijom, Novim Zelandom, kao svojevrstan ostrvski pacifički NATO plus. Međutim, u Južnoj Americi im zapinje, arapski svijet se opire. Tokom nekoliko mjeseci ruske specijalne vojne operacije nisu odbranili Ukrajinu, ali su veliki dio Europe uzeli pod svoje. Brisel je onomad otvorio prečicu za komad Ukrajine i Moldaviju jer ih vide kao granice američke gravitacije. Balkanske članice NATO-a opet su ostale daleko od Evropske unije. Sa srpskim zemljama, međutim, imaju problem. Ni Srbija, ni Srpska neće u NATO, a neće sankcijama Rusiji da skraćuju put u Evropsku uniju. Vučić ne da Kosovo, Dodik ne da Srpsku, a Lavrov godinama ponavlja Dejtonski sporazum i rezolucija 1244. Ali imamo i mi još veći problem sa njima. U Srpskoj je SVOR povećao kontingent za 3 puta u posljednjih par mjeseci, a u Srbiji Bonstil stoji iza leđa Kurtiju za jučerašnje provokacije. I obje su okoljene člancama NATO. Kada su 3 od njih spriječile prelet Lavrova do Beograda, njemačka štampa nam se rugala da smo dobili lekciju iz geografije. Ispada da nam je u novoj bezbjednostnoj arhitekturi Evrope suđeno da ostanemo na jednoj stolici i da ne možemo da biramo na kojoj, a pogotovo ne na obje. Međutim, Rogozin reče da Sarmatima ne treba dozvola za preletanje, Kiseljov da Posejdone mogu tsunamijem da potope Britaniju, a Putin kaže: samo izvolite, dobro znate čime raspolažem. Kolektivni zapad je računao da je Rusija i suviše zauzeta frontom u Ukrajini i globalnim odmjeravanjem snaga, te nema ni resurse ni vrijeme da brine o Srbima u entitetu. Međutim, Putin je čak i u toku ruskog Davosa u Petrogradu u ponoć bezmalo čitav sat razgovarao sa Dodikom. Zahvalnost za solidarnost Srpskoj i njemu lično, sva podrška i novi susret 17. septembra. Najzad, sva ispitivanja javnog mnjenja u obje srpske zemlje pokazuju da je narod u vrlo visokom procentu od oko 80% protiv sankcija Rusiji, a da je podrška eurointegracijama na istorijskom minimumu od oko 35%. Nakon sprečavanja Lavrova da dođe u Beograd, nakon Dodikovog boravka u Petrogradu, kao i nakon političkog favorizovanja Ukrajine i Moldavije u Briselu, oba trenda će se nastaviti uvećanom dinamikom. Pri tolikoj rusofili i euroskepticizmu u narodu, vlasti u Srpskoj i Srbiji imaće i unutrašnji otpor neutralnosti.
Na zapadnom meniju instrumenata spoljnog pritiska na dvije srpske zemlje ostaje divide et impera. U konkretnoj situaciji svodi se na bacanje kosti između Srpske i Srbije i na konstruisanje nekog rivaliteta između Vučića i Dodika. NATO nas jedini najdobronamjerniji na obje strane. To što ovdje Šmita časte titulom visokog predstavnika ima isključivo simbolički karakter. On nije zaposlen u Srbiji i to mu praktično ništa ne znači, a u Srpskoj mu nije promijenilo ulogu njemačkog turiste. Isto tako, podrška osudi narušavanja teritorijalnog integriteta Ukrajine u Generalnoj skupštini UN-a vezana je za status Kosova i naišla je na razumijevanje Rusije. Uostalom, Moskva je sama odredila crvenu liniju prijateljstva, a to su sankcije. Srbija nije uvela sankcije, ali nije ni Bosna i Hercegovina, jer je Dodik blokira da ih uvede. U inauguralnoj predsjedničkoj besedi Vučić se zahvalio Miletu i Željki što su istrpili neke njegove poteze i dodao: najvažnije je da imamo isti cilj. Ne treba imati iluzije. Kako god se Srbi ponašali na dvije obale Drine, ne samo kolektivni zapad, nego i Rusija i Kina i ostali svijet Srpsku i Srbiju tretiraju kao cjelinu. Da među Srbima nije bilo nacionalnog jedinstva, Srpska ne bi opstala u BiH, niti bi Kim ostala u Srbiji. Uostalom, Milošević je čak bio i zatvorio granice na Drini privremeno, ali pošto nije dozvolio međunarodnu kontrolu, nastavio je da pomaže Srpsku kao i prije. Mudrost i odmjerenost jednog dopunjuje se hrabrošću i intuicijom drugog. Oduševljenje srpske nacionalne javnosti susretom Dodika sa Putinom obrnuto je proporcionalno raspoloženju u muslimanskom Sarajevu, koje sebe vidi u prvim redovima kampanje protestantsko-katoličkog kolektivnog zapada protiv pravoslavno-slovenske Rusije. Uoči sastanka u Brisel naglas su sanjali da bi se uz Ukrajinu i Bosna mogla dokopati kandidature. U Evropsku uniju ih neće, u NATO im ne da Srpska, a sa komšijama neće da se dogovaraju. Međutim, u nemogućoj državi sve je moguće. Narodi u BiH, iako jedan drugom rade uznos, ponekad sticajem okolnosti ponešto slučajno ispadne na obostranu korist. Zahvaljujući prijateljskim odnosima Srpske sa Rusijom, Bosna je dobila gaz po staroj cijeni. Iako su se Džaferović, Komšić, Turković i Turkovićeva 28 puta izjasnili protiv Rusije, nisu odbili da se zimu zgriju na sibirski gaz. Srpsku opet, iako malu Rusiju, mimo ilaze zapadne sankcije, jer ako bi ih kolektivni zapad uveo separatno samo jednom entitetu, time bi ga priznao kao državu. Niko danas ne osporava ni da će Rusija i Kina pobijediti, ni da je američka moć u opadanju, ni da je Unija Evropska u propadanju. Sad više, SAD više ne prednjače, nego sprečavaju druge da napreduju. U tom kontekstu i mi treba da projektujemo našu političku neutralnost. Danas igrati samo na zapadnu kartu, to je kao 45. otići u četnike. Na kraju, da se vratim na početak izlaganja. Ni Alije, ni Avdije više nema, ali bi sada neki mali Rus na dohvat ventila kod zvornika mogao da telefonira u Sarajevo: Bakire, zavrnuo sam, javili mi iz Gazproma. Hvala, Nenade.